Bošnjački nacionalni savjet okupio je danas većinu svojih većnika, ali i predsjednike opština Sjenica i Tutin, direktore nekih obrazovnih i drugih institucija Islamske zajednice Srbije, ali i goste iz susjednih država, kojima je na svečanoj sednici Sjenička deklaracija predstavljena kao najvažnija politička platforma Bošnjaka. Predsjednik savjeta Sulejman Ugljanin ocenio je da je najvažnije prisustvo direktora škola, jer kako je rekao, deca Bošnjaka moraju znati ko su, a potom je uputio poruku najvažnijim međunarodnim institucijama. Pozivam Evropsku uniju, organizaciju za evropsku sigurnost saradnju, organizaciju Ujedinjenih nacija, da u daljem procesu rješavanja osnovne krize ispoštuju svoje riječi. I u kontekstu rješavanja osnovne krize u procesu evropskih i euroatlantskih integracija trajno riješen status Srbina i status Bošnjaka kao naroda koji je autohton u Sandžaku, a momentalno čini brojčanu manjinu i u Srbiji i u Crnoj Gori. U ime učesnika okruglog stola na istu temu koji je potom organizovan, obratio se univerzitetski profesor iz Sarajeva Senadin Lavić, istakavši da je Sandžak kroz istoriju pripadao Bosni. Ovo je stara bosanska zemlja. Nakon 600 godina ova zemlja je otkinuta, prisilno, neprašena. Nema nikakva mirovna ugovora, nikakva papira, pravna, kakva. Konferencije, procedure. Beogradski analitičari i mediji danima ocenjuju da je reč o podgrevanju separatističkih ideja, što i savjeta demantuju. Poznavaoci prilika u Novom Pazaru nisu iznenađeni jer je Ugljanin, kažu, poznat po ovakvoj retorici. Jasno je da Sulejman Ugljanin svojim stavom pokazuje da on želi da prosto ostane u političkoj igri. Istina, on nije ništa drugačiji nego što je to u ranim, da kažem, nastupima kada su slične teme u pitanju i sada, dakle, nastupa. On jednostavno želi da održi one mase koje su uz njega, onaj broj birača koji je uz njega, uz te, da kažem, uz taj način zapaljivog govora i zapaljivog programa. Bošnjački nacionalni savjet proglasio je 2017. godinu godinom obeležavanja veka od Sjeničke konferencije. Ovi događaji nisu jedini kojima se obeležava stogodišnjica Sjeničke konferencije. Veliki međunarodni skup je u oktobru u Sjenici. Za Vesti B92, Zoran Maksimović.